Plasmanom iz druge lige Istok u prvu ligu Srbije rukometni klub Majdanpek potvrdio je da s razlogom nosi epitet najuspešnijeg ekipnog kluba u opštini Majdanpek. Povodom plasmana u viši rang takmičenja na prijemu kod predsjednika opštine potvrđena je podrška lokalne samouprave i u buduće, a čelnici ovog kluba najavili su dalji pohod ka Superligi. Na upravnom odboru donijeli smo neku odluku da bi želeli da igramo važnu ulogu u prvoj ligi. Danas smo došli kod predstavnika opštine da se uvjerimo da vidimo kakva je situacija. Dobili smo uvjerenje od njih da su oni spremni da pomognu klubu i u većem rangu takmičenja. Tako što se toga tiče, mi smo spremni, vidjet ćemo sad je sklapanje ekipe, da slopimo ekipu i u svakom slučaju da ne obećamo ništa, ali u svakom slučaju da ćemo napadnuti vrh tabele, iako se ukaže prilika da idemo više nego opet. U kojoj meri rukometni klub Majdanpek može da računa na domaće igrače u toj postavi za viši rang? Pa, dosta dobro. U suštini imamo jedno desetak igrača naših. Znači imamo 3-4 igrača baš ono koji mogu da igraju i veći rang takmičenja. U svakom slučaju sve male sredine imaju problem oko igračkog kadra. Tako da u suštini uz jedno 3-4 igrača sa strane i domaćim igračima mislim da možemo da napadnemo viši rang i da budemo prvo mjesto, a ako se ukaže prilika. Prvo, hteo bih da čestitam ovim momcima svim. Oni su ponos ovog grada, slobodno mogu tako da kažem. Oni su ljudi koji su dugo godina u sportu, u rukometu. Rukomet je sport koji, moram da kažem, da retki gradovi u Srbiji cene rukomet koliko se ceni u samom Majdanpeku. I Majdanpek zajedno sa fudbalom ima neku popularnost. Rukomet je na prvo mesto što se popularnosti tiče u ovom gradu. To ne kažem ja samo, nego to dokazuje i broj gledalaca koji posećuju te utakmice. Samim tim što imamo dovoljno veliki broj navijača, dobri igrače, dobro rukovodstvo kluba, pa bilo bi greh da opština ne stane iza toga i da ne pruži podršku ne samo odigravanje ove nove lige, znači, nego i super lige. Mi smo spremni finansijski da pomognemo i da stanemo iza rukometnog kluba, da se takmiči i sledeće godine, znači ove godine u prvoj ligi, sledeće godine u super ligu, tako da ostalo je sve, kao što sam rekao, igračima, treneru i predsjedniku kluba, ostalo je na njima. Pored podrške samom klubu, predsjednik opštine ovom prilikom obećao je i stvaranje optimalnih uslova za trening i odigravanje utakmica u sportskoj hali u Majdanpeku.